Zabelelo se i u užičkom kraju, ali sneg koji od sinoć pada nije prouzrokovao veće probleme u saobraćaju. Svi putevi se posipaju solju, pa su putni pravci ka Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini u potpunosti prohodni. Trenutno najviše snega ima na prevoju Debelo brdo na putu Valjevo-Bajina Bašta. Meteorolozi najavljuju padavine do kraja dana, pa se vozačima preporučuje oprezna vožnja. Sneg pada sinoć od 20 časova. Na teritoriju Zlatiborskog okruga u ovom trenutku prohodni su svi putevi svih prioriteta. Najteža je situacija bila na teritoriji Nove Varoši, tačnije planina Zlatar, prevoj Branoševac. Tu smo imali one prave zimske uslove vožnje. Zatim, pored planine Zlatar, bila je teška situacija na Tari i na Debelom brdu. Na Debelom brdu to je put koji spaja Bajinu Baštu i Valjevo. Imali smo sneg i do 40 cm. Tokom noći angažovana je teška mehanizacija na raščićavanju. Uključeni su grejder i utovarivač. Pored ta dva prevoja bilo je teško i na Kadinjači, ali situacija se smiruje i trenutno je sve pod kontrolom. Naravno, mi radimo u drugom stepenu angažovanja zimske službe, što čini 12 kamiona na teritoriji Zlatiborskog okruga. Imamo dovoljne količine soli, rize, također i mehanizacije i osjećamo se sigurno i spremno za naredne padavine. Ekipe su uključene jednako na raščišćavanju puteva svih prioriteta i u ovom trenutku mogu da kažem da su pročišćeni svi putevi koji su u našem domenu održavanja. Savjetujemo vozačima da prilagode brzinu uslovima na putu. Zbog magle je smanjena vidljivost, pa preporučujemo i izbjegavanje preticanja. Pored toga, korištenje zimske opreme je naravno neophodno.